Dobar dan, poštovani gledaoci, gledate Centralni Zenica Info. Na početku, kao i obično, vijesti dana. Okončan štrajk zeničkih rudara. Sutra nastavak proizvodnje u sva tri kapaciteta. Ovdje smo isto tako usaglasili da ništa nismo napravili ako se u predviđenom terminu i radnicima rudnika Zenca ne isplati plata. Kao znak podrške kolegama u Unsko-sanskom kantonu, danas u svim osnovnim i srednjim školama u Zedo kantonu održan polusatni štrajk. Ignorantski odnos vlade, njihovo bahato ponašanje su natjerali naše kolege na ovaj korak i mi pružamo podršku na ovaj način. Danas su oni, sutra možemo biti u toj situaciji. Mreža Eko Bosne i Hercegovine danas u Zenici organizovala potpisivanje peticije za usvajanje prijedloga zakona o zaštiti okoliša Federacije Bosne i Hercegovine. Najmanje što možemo je očuvati naš grad, pa onda kompletno našu državu, čuvati je svakom koraku, u svakom pogledu. Štrajk glađu i radnički neposluh rudara Zenice okončan je kasno popodne najavom deblokade računa i obećanjem o isplati toplog obroka. Kolektivni ugovor koji je važio do danas ostaje u primjeni do donošenja novog. Sva tri kapaciteta rudnika Zenice od sutra nastavljaju sa proizvodnjom uglja. Kasno popodne pred zeničke rudare izašao je Sinan Husić, predsjednik granskog sindikata Federacije BiH, kazavši da je sa čelnicima elektroprivrede BiH postignut sporazum o uplati sredstava za Brezanski i Zenički rudnik, što znači deblokadu računa i za sutra isplatu toplog obroka. Kad je u pitanju isplata plate i naknada na ime plate u Brezi, nemamo apsolutno nikakvih poteškoća, bit će realizovan u punom kapacitetu. Ovdje smo isto tako usaglasili da ništa nismo napravili ako se u predviđenom terminu i radnicima rudnika Zenca ne isplati plata. Imamo znači čvrste garancije i hoćemo da i mi ćemo raditi na tome. To će biti realizovano. Tokom prethodne noći i danas više puta zbog pogoršanja zdravstvenog stanja rudara intervenisala je ekipa hitne pomoći. Sad sam bolji, primio sam injekciju, znači. Sad sam dobar. Ponovo se vraćate? Ponovo se vraća. Trenutno stanje u jami Rasputoće nije baš najbolje. Znači imamo jednu grupu ljudi koji se bori sa vodom. Ostali grupu ljudi su pridružili se podrški Stranjana i stare jame na štrajku glađu. Za rudare Stranjana i upravnika pogona svaka priča o zatvaranju je skretanje pažnje sa stvarnih problema. Pa priča se, a nek oni rješavaju u čemu je gubitak napravljen. Ako on misli tonu kupovati po 50 maraka, mi ćemo svi biti gubitnici. Od toga nema ništa. Nek podignu cijenu uglja i mi ćemo živiti, nećemo biti niko na gubitku. A to je njihova nesposobnost i dovela je do ovog svega. Ako je pogon Stranjani problem cijelom rudniku i rudnicima federacije, i ako smo napravili like gubitke, koliko su oni rekli, a nismo napravili, ja ću potpisati da se zatvori pogon. Slati su lažirani podaci u elektroprivredu. Te gubitke koji se prave nama, mi to zaista nismo niti proizveli. Mi ne možemo nakopati šta oni mogu pokrasti. O aktualnoj situaciji u rudnicima Breza i Zenica kao i budućnosti koncerna bit će rasprave i na vladi Federacije BiH. Zasjedaće i Upravni odbor Federalnog rudarskog sindikata, ali je već jasno poručeno da do donošenja novog važi danas istekli kolektivni ugovor za ovu oblast. Za Zenica Info, Šerif Babić. U svim osnovnim i srednjim školama na području Zeničko-Dobojskog kantona, kao znak podrške kolegama i kolegicama u Unsko-Sanskom kantonu, održan je polusatni štrajk upozorenja. Umjesto s nastavom, prosvjetni radnici novu školsku godinu u Unsko-Sanskom kantonu započeli su štrajkom. Kao razloge za ovu odluku između ostalog navode nepoštivanje kolektivnog ugovora i neizjednačavanje plata prosvjetara sa ostalim budžetskim korisnicima. Kao znak podrške u osnovnim i srednjim školama na području Zeničko-Dobojskog kantona održan je polusatni štrajk. Ignorantski odnos vlade, njihovo bahato ponašanje su natjerali naše kolege na ovaj korak i mi pružamo podršku na ovaj način. Danas su oni, sutra možemo biti u toj situaciji.
Prema riječima Senada Đakmića, nastavnika i sindikalnog povjerenika u ovoj školi, položaj prosvjetnih radnika u Zeničko-Dobojskom kantonu i nije toliko loš, ali se uvijek treba i mora težiti ka boljem. Pošto smo u situaciji da nam je na području, to je na području Federacije Bosne i Hercegovine, sve manji broj djeci, bilo bi dobro, jer u narednom periodu će svakako biti pregovora da se usvoje novi pedagoški standardi, da recimo na nivou škole ili da se i odjeljenja da se malo smanji broj djece iz tog razloga, to iz jednog razloga, iz drugog razloga što smatramo ja kao nastavnik da manji broj djece u odjeljenju može dovesti do kvalitetnije nastave, da se možemo više posvetiti svakom od učenika pojedinačno. U toku polusatnog štrajka u svim osnovnim i srednjim školama na području kantona obustavljen je nastavni proces u znak solidarnosti sa kolegama iz Unsko-sanskog kantona. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Eko BiH mreža u saradnji sa udruženjima Resursni Arhus centar u Bosni i Hercegovini, Centar za životnu sredinu, Centar za ekologiju i energiju i Eko forum Zenica pokrenuli su inicijativu za usvajanje prijedloga zakona o zaštiti okoliša Federacije Bosne i Hercegovine i u Zenici. U sklopu inicijative za donošenje prijedloga zakona o zaštiti okoliša u Federaciji danas je organizovano potpisivanje peticija za Zeničane i Zeničanke u terminu od 11 do 14 sati ispred zgrade Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikaciju i zaštitu okoline. Zagađivač nije lako identifikovati jednog pojedinca, ali svakako svi građani trebaju doprinijeti na boljoj zaštiti okoliša. Međutim, ovaj zakon također, odnosno novi prijedlog zakona, predviđa nove kaznene odredbe za zagađivače koji su registrovani. Ukoliko se ovaj prijedlog zakona usvoji, došlo bi do povećanja iznosa kaznenih odredbi i to novim amandmanom koji je predložen uz prijedlog zakona zaštite okoliša na način da se povećava iznos kaznenih odredbi. I na taj način dolazi isto do usaglašavanja sa prekršajnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine. Organizatori su zadovoljni sa aktivizmom građana Zenice. Skoro na svaku minutu je bio po jedan potpis. Najmanje što možemo je očuvati naš grad, pa onda kompletno našu državu, čuvati je svakom koraku, u svakom pogledu, naravno i kad je u pitanju prije svega ekologija. Najveće zagađivač smo svi mi pojedinačno, kad pođemo tako. I moramo svi pogledati u sebi šta radimo mi na zaštiti okolini, pa tek onda gledati globalno. Skroz da se promijenimo i da radimo na uređenju svog grada. Da, šta je po vama najveći zagađivač okoliša? Sve s njime. Od metala, od smeća, od sve nam. Sve. Bolesni smo svi od ovog nečistog grada. Metal neka radi. Neka rade nešto. Nisam da se metal zatvori, nek radnici radi. Ali da se nešto uredi. Ovom inicijativom udruženje okupljene u EkoBiH mrežu želi da ubrzaju proces usvajanja zakona i ispunjavanja jednog od veoma bitnih pravnih uslova na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Za Zenica Info, Azra Dizdar. Početna konferencija projekta Green City Action Plan za grad Zenica, na kojoj je zvanično objavljen početak projekta Zenica zeleni grad, održana je prije godinu dana. Podsjećamo, projekat finansira Federalno ministarstvo financija Austrije uz podršku EBRD-a, a implementira međunarodni konzorcij PVC Arup. Prema riječima Jakute Imširović, stručne saradnice za zaštitu životne sredine grada Zenica, nakon niza aktivnosti tokom ovih godinu dana na uvid je dostavljen finalni dokument akcionog plana, tehnički izvještaj i izvještaj uvida o socioekonomskoj situaciji Zenice. Sredinom mjeseca oktobra trebala bi se održati tematska sjednica gradskog vijeća. Ukoliko se dokument usvoji u nacrtu, on ide onda u javnu raspravu gdje će svi građani moći da učestvuju i dadu svoje sugestije, primjedbe i ostalo. Opsežna aktivnost bila je prikupljanje podataka. Najintenzivniji proces ovog akcionog plana bilo prikupljanje podataka,
u posljednjih 10 godina gdje smo pratili trend rasta, odnosno padanja nekih parametara. Znači više od 270 indikatora je prikupljeno i na osnovu njih su se mapirali pritisci koje ti indikatori generiraju na sve elemente okoliša. Implementirati bi se trebali projekti iz različitih oblasti kao što su upravljanje vodama i otpadom, kvalitetom zraka, prostorno planiranje, zeleni transport, obnovljivi resursi, klimatske promjene. Grad Zenica ulaže sve napore da projekat Zenica zeleni grad bude realizovan na način da svi Zeničani vide konkretne aktivnosti i rezultate. Za Zenica Info, Zijada Ramić. Uređenje poslovne zone Zenica 1 i stvaranje povoljnog poslovnog ambijenta jedna je od kontinuiranih aktivnosti koje realizuje grad Zenica u saradnji sa Zeničkom razvojnom agencijom ZEDA. Grad Zenica je u saradnji sa agencijom ZEDA proveo različite aktivnosti na poboljšanju poslovnog ambijenta s ciljem ekonomskog razvoja i pomoći razvoja malih i srednjih preduzeća. Agencija ZEDA i grad Zenica u posljednje 2 godine realizovali su projekte iz oblasti kreiranja povoljnih uslova za domaće i inostrana ulaganja, izgradnje poduzetničke infrastrukture i ambijenta, kao i uvođenje sistema za kontrolu sigurnosti proizvoda, ekologije i ljudskih resursa. Na ovaj način poslovna zona Zenica 1 svakim danom postaje ugodnija za poslovanje te se pretvara u mjesto u kojem svoju priliku za poslovanje dobivaju mala i srednja preduzeća. Za Zenica Info, Irdina Nisić. Knjiga Bosanski muslimani u Drugom svjetskom ratu već duže vremena je u vrhu liste najprodavanijih knjiga u Bosni i Hercegovini. To je još jedan od dobrih poteza izdavačke kuće Vrijeme iz Zenice. Knjiga britanskog historičara Marka Atile Hoarea Bosanski muslimani u Drugom svjetskom ratu privukla je veliku pažnju čitalačke i stručne publike 2013. godine kada je objavljena u Engleskoj. Njeno bosansko izdanje od strane izdavačke kuće Vrijeme Zenica uz prevod Emira Suljagića izazvalo je isti efekat i ovo obimno djelo je već mjesecima u vrhu liste najprodavanijih knjiga u našoj zemlji. Bosanski muslimani u Drugom svjetskom ratu zapravo je knjiga koja govori o odnosu bosanskih muslimana i narodno oslobodilačkog pokreta. Čitajući i pripremajući ovu knjigu, ja sam sam kao čitalac došao do puno važnih informacija, nekih otkrića koja su zaista meni bila zanimljiva, neka čak i fascinantna. A jedna od mojih čitalačkih impresija, najvažnijih kojih imam čitajući ovu knjigu, je da sam otkrio neke ljude iz bosanske povijesti koji su na neki način bili skrajnuti, a veoma su važni ljudi. Jedan od tih ljudi je Avdo Huma. Interes čitalačke javnosti neke može i da začudi, obzirom da se radi o obimnom historiografskom dijelu. Ali između korica otkriva se obilje spoznaja o bosanskim muslimanima u jednom osjetljivom historijskom trenutku. Mi bi izdavač rekli traži čitaoca, to je knjiga od 600 strana, to je jedna obimna studija, vrlo stručno napisana, istina, radi se o anglosaksonskom pisanju, to je pisanje historije koje je zanimljivo, mi ovdje smo malo naviknuti da nam je historija prilično dosadna, imamo autore koji historiju pišu na jedan, većina njih uz nekoliko časnih izuzetaka, vrlo dosadno, ali svejedno, to je knjiga koja traži zaista ozbiljnog čitaoca. Upravo ova knjiga Muameru Spahiću bila je inspiracija da u ediciji Bosanski portreti uskoro objavi knjigu Avde Hume, Moja generacija. Smatra je dragocjenim podsjećanjem na izvrsnog književnika, antifašistu i političara, čije sveukupno djelo zaslužuje pažnju i današnjih generacija. Za Zenica Info, Danko Travar. Najveće rivalstvo u historiji atletike nazive domeć atletske reprezentacije Evrope i Amerike koji je održan u Minsku. Drugog dana takmičenja nastupio je BH rekorder Amel Tuka. U trci na 800 metara svoje prvo mjesto sa vremenom 1.46.78. Iste večeri Amel Tuka je trčao za selekciju Europe mješovito žensku mušku štafetu na 1600 metara koju je doveo do pobjede. Nakon Bjelorusije Amel se vraća u Veronu gdje će nastaviti sa trenažnim procesom do svjetskog prvenstva u Dohi koje će se održati od 1. do 6. oktobra. Uz Amela Tuku u Dohi će nastupiti najbolji BH bacač kugli Mesut Pezer.
Zbog zauzetosti gradske arene, rukometaši Čelka treniraju u dvorani Bilnišće. Na raspolaganju treneru Seldinu Rizvanoviću je 17 igrača. Uprava je najavila da će do početka lige dovesti još neka od pojačanja, prije svega na poziciji beka šutera. Desno krilo Ahmet Oruč, koji je boravio u inostranstvu, vratio se u klub. Trenutno su zbog povreda van trenažnog procesa Adnan Begagić i Faris Mrako. Nakon pobjede u Žepču rezultatom 31-28, ekipa Čelika u subotu 14. septembra igra prijateljsku utakmicu u Maglaju protiv istoimenog premijer ligaša. Utakmica se igra sa početkom u 19 sati. Međunarodno otvoreno prvenstvo i 16. sportske igre paraplegičara i oboljelih od dječje paralize održat će se od 12. do 14. septembra u Zenici. Organizator je Savez paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Federacije Bosne i Hercegovine, dok je domaćin udruženje paraplegičara i oboljelih od dječje paralize Zenica. Nastavljamo jedan kontinuitet koji je veoma bitan da pokažemo da sport osoba sa invaliditetom je zastupljen u redovnom životu svih osoba sa invaliditetom i cilj nam je da kroz promociju sporta promovišemo i osobe sa invaliditetom kao jednakopravne građane. Generalna proba za predstojeću manifestaciju bila je organizacija 15. kantonalnih sportskih igara koje su održane sredinom jula na Kamberovića polju. Mi smo već dugi niz godina dominantni u tom segmentu. Iz kojeg razloga? Zato što ulažemo u sport. Ulažemo u sport kao udruženja, ali kao i kantoni. Naravno, tu podršku imamo i sa svih instanci vlasti. Siguran sam da i drugi kantoni na taj način trebaju da razmišljaju, a naravno naša reprezentacija Bosne i Hercegovine bit će ove godine zastupljena od dva entiteta, kako smo i napravljeni kao država, znači RS-a i FBH. Na igrama će učestvovati 130 takmičara i takmičarki iz Crne Gore, Hrvatske, Makedonije, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine, oba entiteta. Takmičenje će biti održano u tri discipline, a to su utrke u kolicima na 100, 200 i 400 metara, zatim bacačke discipline koplje, kugla, disk i čunj, te takmičenje u šahu. Za Sport Info, Mirsad Pripolac. I toliko u večerašnjem izdanju Centralnog Zenica Info. Sve aktualnosti svakako potražite na portalu zenicainfo.ba. Doviđenja.